Možda ću vam sad da reći jednu jeres. Pored ovih Rusije, Kine, Izraela i drugih zemalja koje nisu priznale Kosovo. Evo, ja bih saveznika potražio u Francuskoj. Znate zašto? Zato što Francuzi imaju ogroman problem sa albanskom mafijom. I u Švajcarskoj, i u Belgiji, i u Francuskoj. Albanska mafija je danas rak rana ne Balkana, ne Srbije, nego Evrope. Ta banda pomaže islamskoj državi. Ta banda naoružava islamske teroriste. Ta banda, zajedno sa islamskim teroristima, nosi drogu u zapadnu Evropu. I ta banda sada pravi problem i to isto je zapadnoj Evropi. E sada će ta zapadna Evropa da traži saveznike da tu bandu uništi. E mi se tu trebamo postaviti kao saveznici, zato što nama to odgovara. Kada banda bude razbijena, kada šiptarska mafija bude uništena, a to se može uraditi u relativno kratkom periodu, u saveznike, ove koje već imamo i ove koje možemo da dobijemo danas. Znate koliko će trebati da ta lažna kosovska državnost padne? Pa 5 dana.